da nije nakon prvog poluvremena gosti vode golom Pavla Vuksanovića. Yeah.
Thank you.
kaže Vinja. Šta ne, će dolaziti na zajednike. Zadji! Zadji! Bravo! Ruka, daj! Staći nazad, da? Ne mogu da je ostavljeno, ja sam mogu da će daj, majko. Ne Adrijana sa brojem 17 u igru ulazi Andrija Nikić. Yeah.
Evo sada pomenut izmjene u ekipi Adrije, Andrija Nikić ulazi u igru sa brojem 17. Zaći!
Žuti karton, Laza Vadonić sa brojem 7 u ekipi Adrije. Izmjena u ekipi Vresnice sa brojem 3 Aleksa Ranitović ulazi u igru. Iz igre izašao Luka Babić sa brojem 21. Ah!
prvenstvena u ekipi Bresnici, ovi prulaze sa brojem 20, Denis Čakar. I iz igre izlazi sa broje 9, Veljko Živković. Uživite i Nikić, samo zvali Nikića. Nikić, uživite. Zadnji bod. Simo šta Thank you.
Gazi s kjeva! Ajmo s kjeva! Kupi sam! Go!
najveća ovih jedina, nakon 80 borbenih minuta nije bilo pobjednika. Breznica Adria 1-1-0-1, Pavle Vuksanović sa tim rezultatom otišlo se na poluvrijeme i 1-1 Novica Vujanović. A od 4. do 10. septembra fudbalerke Breznice učestvuju na turniru kvalifikacija za plasman u Ligu šampiona na Malti. Želimo im puno uspjeha i fudbalerkama, ali i stručnom štabu Breznice. Ja mislim da je Pa, stavi,